Počet ćemo prvo od učenika generacije u osmom razredu. Po svim dosadašnjim takmičenjima i rezultatima izdvojilo se njih troje, a najbolji među njima je Ognjen Stefanović. Ovo je jedan satić za tebe i jedan dom knjiga da želim ti puno sreće i da radim. Druga po ovako rezultatima koje je pokazala je Mila Rančić. Treći Ognjen Antić. Najbolji sportista Luka Tončić. A najbolja sportistkinja je Danica Ignjatović. E sad idemo za najbolje učenike po razredima, od petog do sedmog razreda. U petom razredu najbolji je Mihajlo Jovanović. U šestom razredu najuspešnija je Tijana Nešić. Učenik razreda u sedmom razredu je Strahinja Jovanović. Čuju za tebi osnovno. Tako je rezultate na takmičenjima u trećem razredu Nikola Mijajlović. Nađa Antić, također iz matematike. Viktor Rančić. Evo, vidite koliko imamo potencijalnih iza vas. Druga i treća mesta nagrađena priznanjima. Živković Sava. Ljubica Malinović. Dana Solić. Stojanović Jovan. Ljubica Jelenković. Petra Tošić. Milena Ristić. Lazar Luna Petrović. Jovanović Filip, Maša Denčić, Rančić Ognjen, Kosević Krasto, priznanjima su nagrađeni Blagojević Dušan, Stojanović Andrej, Deljujemo
priznanja Anđeli Đorđević. Dolić, Veljko. Dodolović, Kajlo. Dojanović, Nikolić. Učenik iz informatike i računarstva, nagrađena je Miona Branko. Također prvo mjesto je osvojio i Mihajlo Vidanović. Osvojili Petrović Nemanja. Također Miona Branković. Tijana Nešić. Dođite Tijana. Evo još jedno za Tijanu Nešić. Nakić Nenad. Još jednom Tijana Nešić, Milić Lazar. Danović, Mihajlo, opet ono prvo mjesto iz istorije. Kristina Mančić. Za osvojeno prvo mjesto iz matematike Strahinja Jovanović. I Vera Đorđević za prvo mjesto iz biologije. Nina Petrović, francuski jezik. Marija Manić, književna olimpijada. Tina Janačković, književna olimpijada. Lana Sokolović. Stanislav Petrinijević.